Proteklih dana u našoj zemlji boravio je glavni tužilac Haškog tribunala Serž Bramerc. Između ostalih sastao se sa rukovoditeljicom posebnog odjela za ratne zločine i zamjenicom glavnog tužioca Bosne i Hercegovine Gordanom Tadić. Na sastanku su Bramercu predstavljeni dosadašnji rezultati državnog tužilaštva u procesuiranju predmeta ratnih zločina te planirane aktivnosti za naredni period. Glavni tužilac Haškog tribunala našao je vremena i za TV1, razgovarala kolegica Đina Mujkić. Razgovarali ste s političkim i pravosudnim zvaničnicima Bosne i Hercegovine. Da li ste zadovoljni odnosom vlasti Bosne i Hercegovine prema ispunjavanju obaveza prema Haškom tribunalu? Kao i uvijek, sreo sam se sa članovima predsjedništva. Dvojica su bila prisutna dok je treći, nažalost, bio odsutan. I razgovarali smo o saradnji koja je uvijek na zadovoljavajućem nivou u odnosu na ono što tribunal zahtjeva. Ono što je još uvijek problematično jeste regionalna saradnja, gdje je svakako moguće poboljšanje. Ali što se tiče saradnje BiH vlasti sa Haškim tribunalom, saradnja je na visokom nivou. Razgovarao sam također s uredom glavnog tužioca. Jučer sam bio jako zadovoljan, jer su slučaji četiri kategorije prema kojima smo bili jako strogi i kritični posljednjih godina, jer nije bilo napretka, proslijeđeni tribunalu. Da li vlasti Bosne i Hercegovine odgovarajućom dinamikom realiziraju strategiju procesuiranja ratnih zločina? To su sasvim različite stvari. S jedne strane imate saradnju s Haškim tribunalom gdje je situacija na zadovoljavajućem nivou i s druge strane imate strategiju procesuiranja ratnih zločina. Svi znamo da svi slučajevi nisu dospjeli tribunalu i shvatio sam u razgovoru sa glavnim tužiocem da je riječ o 650 slučajeva koji spadaju u nacionalnu strategiju i koji bi trebali biti procesuirani. Zašto i 20 godina nakon rata u Bosni i Hercegovini politički lideri prebrojavaju nacionalnost osoba koje su procesuirane, a nisu fokusirani na stvaranje uslova da svi odgovorni za zločine budu uhapšeni i procesuirani? To je zaista pravo pitanje. Rekao sam i članovima predsjedništva da nakon 8 godina na poziciji koju obnašam i 8 godina razgovora s njima, jako mi je razočaravajuće da se svi identificiraju jedino sa svojom grupom. Svi se smatraju žrtvom i nema zajedničkog razumijevanja prošlosti ove zemlje. Ja mislim da ako želimo pružiti šansu budućnosti, treba se složiti s prošlošću. Svi se moraju složiti da nisu etničke grupe krive za zločine, već pojedinci koji su izmanipulisali svoj vlastiti narod u cilju opravdanja zločina za koje su oni lično i pojedinačno odgovorni. Hoćete li uložiti žalbu na presudu Radovanu Karadžiću? To je jako važna odluka, znate. Kada sam 2008. preuzeo ovaj slučaj, niko nije očekivao ni nadao se da će Karadžić biti uhapšen, a danas imamo osudu za genocid u Srebrenici. Danas imamo prvostepenu presudu, presudu gdje su sudije priznale genocid u Srebrenici, istrebljivanja, ubistva i protjerivanja ljudi u mnogim opštinama. Dakle, to je jako važna presuda i to je po meni najbitnije. Tačno je da je od 11 tačaka optužnice on osuđen za 10. Nismo dobili osudu za genocid u 6 opština. To je nešto o čemu ćemo raspravljati tokom žalbenog postupka. Znam da žrtve smatraju da 40 godina nije ispunilo njihova očekivanja i da nisu zadovoljne, ali to su sve elementi koje ćemo uzeti u obzir tokom žalbenog postupka i tražit ćemo doživotnu presudu za njega. Oslobađajuća presuda Vojislavu Šešelju izazvala je ogorčenje. Hoće li on u konačnici biti slobodan čovjek? On je već mnogo mjeseci slobodan čovjek, čovjek kojeg su na uvjetnu slobodu pustili. Da li smo zadovoljni presudom? Naravno da nismo. Tražili smo osudu. Zbog toga sam jako brzo saopštio da ćemo uložiti žalbu. Žalba je sada formalizirana i uložit ćemo sve naše napore da u žalbenom postupku promijenimo odluku sudaca. Kad i kakvu presudu u slučaju Ratko Mladić očekujete? Proces će biti okončan za nekoliko sedmica. Sudije su tražile od tužitelja i odbrane da dostavi finalni memorandum 1. septembra. Tada će i da sastavljaju presudu. Šta možemo očekivati? Na sudijama je da evaluiraju sve dokaze predočene od odbrane i tužilaštva. Mi smo prikupili sve dokaze koje smo željeli. Tužilaštvo je u ovom slučaju koristilo dosta dokaza iz Karadžićevog slučaja, tako da smo uvjereni da će sudije osuditi Mladića prema dokazima koje posjeduju. Hrvatska i Srbija u stalnom su sukobu zbog odluke Srbije da ima nadležnost za procesuiranje zločina na prostoru cijele bivše Jugoslavije. Rezultat takvog pristupa bilo je hapšenje pa oslobađanje Eju Paganića, Jovana Divjaka i Nasera Orića. Kakav je vaš stav po ovom pitanju?
Znate, smatram da je regionalna saradnja u jako lošoj situaciji. Postoje slučajevi koji su prebačeni iz Sarajeva za Beograd, gdje je trebalo izvršiti kaznu jer su optužene osobe fizički u toj zemlji, ali to nije učinjeno. Jedan od slučajeva o kojima smo raspravljali sa mojim kolegama ovdje u Sarajevu bio je slučaj koji su poslali u Hrvatsku. Na tom slučaju se nije radilo u Hrvatskoj, jer je tamošnja vlada odlučila da ne sarađuje na određenim slučajevima. Mislim da ti problemi dolaze od nepoštivanja neovisnosti pravosuđa i politizacije pojedinih slučajeva od strane vlada država. Gospodine Bramerc, hvala vam što ste bili gost Dnevnika TV1. Hvala vama.